Načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić kaže da su na sednici Koordinacione komisije za inspekcijski nadzor najavljena nova zapošljavanja u inspekcijskim službama. Mi smo kao eksponent vlade na teritoriji okruga u stalnoj vezi sa Koordinacionom vladinom komisijom, gde su predstavnici svih resornih ministarstava koji odlučuju i prave neke planove o prijemu i upošljavanju novih inspektora, s obzirom da je nama starosna granica inspektora preko 55 godina, oni jesu svi radno sposobni, međutim potrebno je kao i u svakom poslu vršiti podmlađivanje kadra, tako da imamo najavu da će u narednom trogodišnjem periodu, takav je plan Koordinacione komisije Vlade Republike Srbije, za svaki okrug je data dinamika kako će se po kojim ministarstvima upošljavati novi republički inspektori i naravno na taj način nadomestiti sva ona upražnjena mesta koja postoje po sistematizaciji, a i povećati naravno broj izvršioca jer ćemo time uvesti u legalne tokove sve ono što se radi na teritoriji okruga, a naravno naši inspektori su i raspoloživi i u ostalim okruzima, naravno po svojim planovima svojih inspekcijskih službi, odnosno šefova i direktora inspektorata. Osim povećanja broja inspektora, neophodno je i popunjavanje slobodnih radnih mesta. Pirotski upravni okrug od 2017. godine nema zdravstvenog inspektora i načelnica Tončić očekuje da to pitanje uskoro bude rešeno. Inspekcijske službe rade naravno po novom zakonu o inspekcijskom nadzoru, oni su tu i neko ko vrši kontrolu i dostupan je svom građanstvu i kao savetodavac. Mi nastavljamo sa redovnim izveštavanjem, obavljat će se kvartalno kao i u prethodnom mandatu, znači svaka tri meseca ćemo se oglašavati ka medijima o radu republičkih inspekcijskih službi. Inspekcijske službe uvode se u nov informacioni sistem e-inspektor sa ciljem ujednačavanja njihovog rada. Reformu inspekcije u Srbiji podržava i Evropska banka za obnovu i razvoj, koja je u saradnji sa NALED-om uspostavila jedinicu za podršku Koordinacionoj komisiji za inspekcijski nadzor.